Prvi miting koji držimo 24. marta na Trgu Republike u 17 časova naslovili smo kao miting bunta protiv Vučićevog režima. Biće to i miting protesta povodom potpisivanja i ratifikacije IPA sporazuma sa NATO paktom. Biće to dostojan radikalski način evociranja uspomena na žrtve američkog i NATO bombardovanja Srbije 1999. godine.